Predsednik vlade Vojvodine dr. Bojan Pajtić otvorio rekonstruisano odeljenje intenzivnog lečenja sa reanimacijom u opštoj bolnici Subotica. Grad Subotica, autonomna pokrajina Vojvodina i Republika Srbija uložile preko 130 miliona dinara. 35 nezaposlenih lica sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje dobilo posao, vrednost radova 7 miliona i 460 hiljada dinara. Dvoje ljudi poginulo dok je jedno lice teško povređeno prilikom direktnog sudara dva automobila na putu Subotica-Sombor. Utvrđuju se uzroci nesreće. Majstori koji su zaposleni u okviru projekta Kućna nega imaju pune ruke posla. Penzioneri treba samo da kupe delove za popravku. Dobroveče, poštovani gledaoci. Ja sam Boris Šuman, a vi pratite Infoblok i Eko televizije. Predsednik vlade Vojvodine dr. Bojan Pajtić otvorio je danas rekonstruisano odeljenje intenzivnog lečenja sa reanimacijom u opštoj bolnici Subotica. Grad Subotica, autonomna pokrajina Vojvodina i Republika Srbija uložili su u preko 40 godina čekano otvaranje potpuno novog odeljenja na novoj lokaciji u zgradi bolnice preko 130 miliona dinara. Kako istaknuto prilikom otvaranja, radi se o odeljenju sa najsavremenijom opremom koje će najtežim pacijentima omogućiti najsavremenije uslove lečenja, kao bilo gde u Evropi. Opremanje odeljenja pomogle su brojne subotičke institucije i preduzeća, među kojima i UEKO televizija. Nakon 7 godina rekonstrukcije i uloženih preko 130 miliona dinara, Subotičani imaju dostupnu drugu najsavremeniju jedinicu intenzivnog lečenja u Vojvodini. Na odeljenju se smeštaju najteži pacijenti sa vitalno ugroženim funkcijama. U bolnici se godišnje u proseku obavi oko 13.000 operacija, a oko 1.200 pacijenata nakon operacija bude prebačeno na intenzivno lečenje. Opšta bolnica Subotica je od bolnica na sekundarnom nivou sad sa ovim odeljenjem jedna od najopremljenijih bolnica u Republici, tako da će preduslovi koji su stečeni, tu radi 18 anestezijologa, to su ljudi u senci, sad su dobili kvalitetan prostor, kvalitetnu opremu, tako da će broj pacijenata koji će se upućivati iz opšte bolnice Subotica zato što je nedostatak prostora, nedostatak opreme biti sveden na minimum. Predsednik vlade Vojvodine dr. Bojan Pajtić naglasio je prilikom obilaska novog odeljenja da je u pitanju 10. projekat koji kao partneri u protekle 4 godine realizuju Opšta bolnica Subotica, grad Subotica i vlada Vojvodine. U te projekte je do sada uloženo 520 miliona dinara. Pajtić je posebno naglasio da će otvaranjem ovog odeljenja Subotičani u stanju potrebe intenzivnog lečenja na raspolaganju imati iste uslove kao bilo gde u zemljama zapadne Evrope. Ovo odeljenje za reanimaciju je na nivou onoga što imamo u urgentnom centru Vojvodine, dakle najviši standard usluga, najviši standard opreme. Građani Severno-Bačkog okruga i svi građani koji budu imali tu nesreću da se leče, odnosno da imaju potrebu za ovakvom vrstom intervencije, će imati priliku da se leče na najbolji mogući način. Preko 520 miliona smo 4 godine uložili samo u bolnicu. Želimo da u svim delovima Vojvodine obezbedimo one standarde kakvi postoje u Evropskoj uniji. Građevinski radovi su finansirani iz Nacionalnog investicionog plana, a opremu su nabavili Pokrajinski sekretarijat za zdravstvo i vlada Vojvodine. Mi smo se trudili, ovde se reče, najteži pacijenti, da ova oprema bude vrhunskog kvaliteta, znači da život pacijenta ne zavisi od toga da mi nemamo vrhunsku opremu. Zato je ova intenzivna jedinica koštala onoliko koliko je koštala, a to je iznad 120-130 miliona je uloženo u ovu intenzivnu jedinicu. Gradonačelnik Subotice Saša Vučinić ocenio je da grad Subotica, iako nema većih ingerencija, pomaže poboljšanju usluga u opštoj bolnici. Tako je u ovu rekonstrukciju iz lokalnog budžeta uloženo 8 miliona dinara. Subotica je uvek bila partner gradskoj bolnici u svim zahtevima i
zahvatima, projektima, da se ovo zdanje i ovi uslovi u kojima naši subotički lekari rade dovedu na jedan viši nivo, ali ovo je, čini mi se, nešto što je kruna, jer je zaista i u smislu organizacije prostora, u smislu opreme, u smislu svega onoga što predstavlja jedno ovakvo odeljenje, zaista Subotica je izbila na vrh onoga što predstavlja odeljenje reanimacije i intenzivne nege kada je Srbija u pitanju. Rekonstrukciju i otvaranje odeljenja reanimacije u opštoj bolnici Subotica pomogli su brojni donatori, među kojima su Mlekara Subotica, ali i u Eko televizija, koja je odeljenju pre izvesnog vremena donirala nove čaršafe i time nastavila politiku društveno-odgovornog poslovanja usmerenu ka opštoj bolnici Subotica. 35 nezaposlenih lica sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje biće zaposleno na period od pola godine zahvaljujući javnim radovima u aranžmanu Sekretarijata za zapošljavanje Autonomne pokrajine Vojvodine i grada Subotica. Ukupna vrednost radova je 7 miliona i 460.000 dinara. Predstavnici 9 subotičkih preduzeća danas su potpisali ugovor sa gradom o sprovođenju javnih radova u narednih 6 meseci. Ovim projektom će biti zaposleno 35 lica na raznim poslovima. Jako nam puno znači, Zoološki vrt je prošle godine prvi put učestvovao uopšte na tim konkursima za javne radove. Prošle godine smo isto imali na javnim radovima njih i na javnim radovima sa osobama sa invaliditetom. Ove godine smo manji broj dobili na 3 meseca, to sad ističe, tako da taman dođe smena i uspeli smo čitavu sezonu popuniti. Negde oko 8000 hektara je dato nama na upravljanje, što će reći da vršimo i aktivne mere zaštite i baš za te aktivne mere zaštite su nam potrebni radnici. Nažalost, nemamo ih dovoljno u okviru preduzeća i ovo će nam puno pomoći da te aktivne mere sprovedemo onako kako treba po zakonu. Ova pomoć nam mnogo znači, pošto imamo uvek osobu pored sebe na koju možemo da se oslonimo, kad imamo van kuće neke aktivnosti, da nam pripomogne oko naših najosnovnijih nekih potreba koje ne možemo sami da obavimo. Ukupna vrednost javnih radova je 7 miliona 460 hiljada dinara, od čega je grad obezbedio 3 miliona 460 hiljada dinara iz budžeta, a pokrajinski sekretarijat za zapošljavanje 4 miliona. Smatramo da su ovi radovi veoma značajni za grad, upravo su tako i kriterijumi određeni za odabir tih radova i mislimo da će ovo biti jedno veoma korisno i stvarno ono najbitnije delo što možemo u narednom periodu da obezbedimo za grad. Javni radovi će se sprovoditi na teritoriji grada Subotice, a sredstva koja su izdvojena iz gradskog budžeta će sukcesivno biti isplaćivana poslodavcima u narednih 6 meseci koliko radovi traju. Nacionalna služba za zapošljavanje tokom 2012. godine realizovala je niz programa kojima se pruža finansijska podrška prilikom zapošljavanja kako nezaposlenim licima, tako i poslodavcima. Jedna od aktivnosti je i realizacija programa sticanja praktičnih znanja. Program sticanja praktičnih znanja namenjen je poslodavcima koji zapošljavaju nezaposlena lica bez kvalifikacija radi sticanja praktičnih znanja i veština za rad obavljanjem jednostavnih konkretnih poslova. Ovaj program podrazumeva osposobljavanje nezaposlenih lica bez kvalifikacije u trajanju od 6 meseci i zadržavanje istih lica u radnom odnosu najmanje 6 meseci po isteku perioda osposobljavanja. Poslodavcima koji su zasnovali radni odnos sa licima za vreme osposobljavanja, Nacionalna služba za zapošljavanje refundira neto zaradu lica u mesečnom iznosu od 20.000 dinara, kao i pripadajući porez i doprinose za obavezno socijalno osiguranje. Zainteresovani poslodavci će sve dodatne informacije o uslovima konkursa i prikupljanju potrebne dokumentacije dobiti u subotičkoj filijali Nacionalne službe za zapošljavanje. Kontakt osobe su organizatori obrazovanja odraslih Milena Kosović i Svetislav Grujić, kojima se mogu obratiti lično na adresu Trg Slobode broj 3, treći sprat, soba 70 ili putem telefona na broj 644-625. Srbija u zemlje Evropske unije na osnovu veterinarskih propisa u Srbiji kao i kontrole koje sprovodi inspekcija Evropske komisije ima pravo da izvozi niz proizvoda životinjskog porekla. To su pre svega goveđe meso i proizvodi od istog, proizvodi od pilećeg mesa kao i prerađeni proizvodi od svinjskog mesa, ali samo ukoliko su prošli termički tretman. Ono što Srbiji nije dozvoljeno da izvozi jesu žive životinje, osim konja. Trenutno se radi na kompleksnom procesu za dobijanje dozvole za izvoz živih goveda, svinja, kokošaka i proizvoda kao što su jaja.
Reč je o zdravstvenim uslovima u pogledu uzgoja, prometa i prerade proizvoda od ovih životinja, ali i visokih standarda koji se tiču dobrobiti životinja. Tu se prevashodno misli na koke nosilje, za koje će biti određeni posebni kavezi. Kada je u pitanju proizvodnje jaja za ljudsku upotrebu, neophodno je da imamo i odobren program kontrole salmoneloza. Naši propisi kada su kupili salmoneloze su usklađeni sa evropskim, međutim još uvek program kontrole salmoneloze nije odobren od strane Brisela, tačnije od strane svih zemalja članica. To je jedan dugotrajan proces i onda kada budemo to uskladili, moći ćemo da izvozimo i ove proizvode na područje Evropske unije. Generalni direktor Poreske uprave Srbije Dragutin Radosavljević izjavio je da je za prvih pet meseci naplata poreza bila za oko 8,5 milijardi dinara veća od plana. To je nekih 8 do 10 miliona evra više od projekcije koju nam je Ministarstvo financija zacrtalo, rekao je on u Beogradu na godišnjem skupu informatičke kompanije SAP, koji se istovremeno održava u 80 gradova sveta. U prvih pet meseci ove godine naplaćeno je 247 milijardi dinara, a bilo je projektovano da Poreska uprava naplati 239 milijardi dinara. Juče popodne na regionalnom putu između Subotice i naselja Bajmok dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj su dva lica izgubila život. U saopštenju subotičke policije se navodi da je na licu mesta povredama podlegao 59-godišnji Šime F, a nakon ukazane pomoći preminuo je Mate D iz Male Bosne u subotičkoj bolnici. Marija D, koja je bila na mestu suvozača u drugom automobilu, zadobila je teške telesne povrede i nalazi se van životne opasnosti. Dvoje ljudi poginulo dok je jedno lice teško povređeno prilikom direktnog sudara dva automobila na putu Subotica-Sombor. Saobraćajna nesreća se dogodila oko 18 časova i na licu mesta je poginuo komunalni inspektor za puteve Šime F, a vozač drugog automobila marke Jugo Mate D je nakon sat vremena podlegao povredama u subotičkoj bolnici. Kako i u Eko saznaje, Šime F u vozilu marke Jugo kretao se iz pravca Bajmoka ka Subotici. Iz nepoznatih razloga prešao u drugu traku i u direktnom sudaru sa drugim vozilom došlo je do nesreće. Marija D. iz Male Bosne, suvozač u Jugu, zadobila je teške telesne povrede. U opštoj bolnici Subotica saznajemo da su Marija i Mate D. doveženi kolima hitne pomoći u 18 časova i 30 minuta i odmah im je ukazana sva neophodna lekarska pomoć. Marija je zadobila teške telesne povrede, grudnog koša, prelom butne kosti i nakon zbrinjavanja prevežena je u Klinički centar Vojvodine. Kako saznajemo, očevidaca nije bilo, a uviđaj su izvršili istražni sudija Osnovnog suda i zamenik tužioca Osnovnog tužilaštva u Subotici. Na licu mesta izašla je saobraćajna policija i vatrogasci. Za proteklih godinu dana u Srbiji je broj automobila sa uređajima na tečni naftni gas povećan za 80%. Slična situacija je i u Subotici, gde prosečno svaki dan jedan automobil pređe sa benzina na TNG. Obzirom na to da je posljednjih nedelja cena tečnog naftnog gasa pala, sve se više ljudi odlučuje na ovaj korak, iako je prosečna cena ugradnje uređaja za gas oko 500 evra. Oni koji voze automobile na gas kažu da se investicija isplati već posle godinu dana. Dragan Bašić Palković je pre dve godine u svoj auto ugradio autogas. Mesečno je na benzin trošio oko 10.000 dinara, a sada mu se trošak smanjio skoro duplo. Iako je ugradnju uređaja za gas platio 500 eura, investicija mu se isplatila za nepunih godinu dana. Pa recimo na gas mi pade oko 5-6.000 dinara mesečno, znači vozim se konstantno, a na benzin pa dupla, recimo koliko je sad benzin, cena benzina, znači sigurno preko 10.000 bi otišla. Bio sam i na moru, bio sam u Makedoniji, znači putovao sam dosta i otplatio se za recimo godinu dana. Sad zavisi koliko putuje od kilometraža. Tečni naftni gas u Subotici se u automobile ugrađuje prethodnih 20 godina. S obzirom na to da je tehnologija ugradnje gasa napredovala, sada mogu da ga ugrade i vlasnici novih automobila, za razliku od pre nekoliko godina kada su se uređaji za gas instalirali samo u starije automobile. Autogas ima nekoliko prednosti u odnosu na benzin, kao što je jeftinija vožnja, očuvanje motora zbog nepostojanja gareži, što motoru produžava životni vek za 30%. Iako automobil troši 10% više goriva kada se vozi na gas, ukoliko se uporede cene, gas i dalje važi za 40% jeftinije gorivo od benzina.
osetna je tendencija rasta. Ako pogledate autoplaceve koje se bave uvozom automobila, ranije ste imali od 10 vozila 7 dizelaša i 3 benzinca. Sada je obratan odnos. Sada se više benzinskih vozila uvozi, manje dizelaša. I naravno ljudi ugrađuju gas u ta vozila. Pre 10 godina ili više se uglavnom ugrađivalo u Lade, Stojadine, Zastave, Jugiće, dok sad se sve novija vozila ugrađuje plin jer je tehnologija autogasa napredovala i ispratila automobilsku industriju. Za razliku od benzina i dizela, u posljednja dva mjeseca cena plina za automobile je u stalnom padu, zbog čega se sve više vozača u čitavoj Evropi okreće tom gorivu. Od početka godine u Srbiji potrošnja je dvostruko viša nego lane i za 30% je povećana ugradnja plinskih uređaja u automobile. Procenjuje se da u Srbiji ima oko 400.000 automobila na gas, što je porast od 80% nego pre godinu dana. Vožnja je duplo isplativija od benzina. Litar plina trenutno košta između 74 i 77 dinara po litru. Majstori koji su zaposleni u okviru projekta Kućna nega u gerontološkom centru imaju pune ruke posla. Kroz projekat je zaposleno 15 osoba koji su angažovani na pružanju usluga pomoći i nege u kući starim i invalidnim sugrađanima, a sva pomoć je besplatna. Vrednost projekta je 110.066 evra i realizuje se uz podršku grada, a finansira ga delegacija Evropske unije u Srbiji. Subotica je drugi grad u zemlji koji je penzionerima ponudio usluge besplatnih popravki po kući. Penzioneri treba da kupe delove za popravku, a usluge popravke su besplatne. Za sada nije bilo primedbi na rad majstora, a popravljali su roletne, vrata, šporete i sve druge neophodne sitne prepravke po kući. Koristim i pomoć u kući i servis za pranje veša, veliko koje ja više ne mogu da radim sama. I evo, ovi majstori su više nego dobri. Ja samo reči hvale imam za njih. Ja sam prezadovoljna i sa klubom i sa stvarno ovo što su nam uradili da nam popravljaju majstori. Mislim, stvarno puno je pomoći ovako nama penzionirima. Kroz projekat zaposleno 6 majstora različitih profila. Električar Saša Bašić kaže da dnevno obiđe 2 kuće. Kada izađe na teren po pozivu, kada otkloni kvar zbog koga su ga zvali, gleda da obavi i druge neophodne popravke po kući. Gledamo da ne otklonimo samo kvar na koji smo pozvani, nego kad uđemo jedno domaćinstvo, u tom domaćinstvu ima više pokvarenih stvari. Onda otklonimo glavni kvar zbog čega smo zvani i gledamo sve ostale kvarove. Pošto uvek u jednoj kući imate luster, prekidač, uvek se nešto još pokvari i gledamo da ne pobegnemo s terena, nego da u tu kuću u koju uđemo uradimo sve što je moguće u nekom realnom vremenskom periodu. Gerontološki centar brine o 600 stanara i oko 5000 korisnika drugih usluga, a usluge kućnih majstora mogu da koriste svi penzioneri. Projektom je predviđeno zapošljavanje izbjeglih interno raseljenih lica i osoba iz socijalno ugroženih kategorija, koje su angažovane na pružanju usluge pomoći i nege u kući starim i invalidnim sugrađanima u gradskim i prigradskim naseljima. Usluge su besplatne, a prioritet imaju materijalno ugrožena lica i lica koja u domaćinstvu žive sama. Ideja projekta jeste dakle, da se sagleda stanje i da se onda po isteku tog projekta zajedno sa gradom iznađe mogućnost da ta usluga postane stalna i da prosto penzioneri znaju da imaju servis kojim će im u svakom momentu doći i otkloniti sve te neophodne kvarove bez neophodnih visokih nekih financijskih troškova, jer mislimo da je to ono što nedostaje gradu i mislim da rezultati, dosadašnji rezultati, jer se projekat negdje trenutno nalazi na polovini, pokazuju svu neophodnost nastavka tih aktivnosti, jer zadovoljstvo korisnika koje mi dobijamo sa terena je dosta veliko. Da bi penzioneri imali pravo na besplatne usluge, treba da budu članovi gerontoloških klubova i kvar prijave klubu u ulici Žarka Zrenjanina broj 16 ili na broj telefona 555 050. Za sada su projektom zadovoljni i penzioneri i majstori. Ja ujutro ovdje imam pakao koliko ne zatvorim. Četvrta premijera drame na mađarskom jeziku Subotičkog narodnog pozorišta biće izvedena 20. juna u 19:30 na sceni Jadran. Radi se o drami Bdioci, rađenoj po tekstu Lenarda Roberta, koji je prošle godine osvojio prvu nagradu na takmičenju vojvođanskih dramskih pisaca na mađarskom jeziku. Komad se bavi raznim temama, pre svega čovekom, a okosnicu čini pitanje otići ili ostati u zemlji.
Uloge tumače Ralbovski Čaba, Žuža Kalmar, Ervin Palfi, Katalin Siracki, Atila Barat, Geza Kučera i Lakatoš Maćaš, Atila Meš i Natalija Vicei. Predstavu režira Đerđ Hernjak. Mislim da pozorište ne nudi odgovore, pozorište postavlja pitanja. Svako pozorište, svako dobro pozorište postavlja pitanja i uvek ide korak, jedan korak ispred svog vremena, bar tako bi trebalo. I onako ovaj komad se dešava malo u prošlosti, u početkom 2000-ih godina, ali taj problem mi nosimo u sebi i nosit ćemo ga, Boga mi, još 10-20 godina, dok ne stignemo u Evropu, ako stignemo u Evropu uopšte. Zbog radova na mreži sutra struje neće biti od 8 do 11 časova u naselju Mali Bajmok i to na kraju Majevičke, Kakanjske, u ulici Janka Čmelnika sa okolinom, zatim u Krajiškoj, Jasenovačkoj, Daruvarskoj sa okolinom, Koparskoj, na Bajskom putu od Mičurinove do Pruge, zatim u ulici Sabo Geze, Antuna Suturovića sa okolinom, Žabaljskoj, Anđeranković, Beočinskoj, Matije Poljaković, Silađi Eržebet, Radoja Vujoševića, Frana Supila, Hipodromskoj, Kosmajskoj, Staparskoj, Doroslovačkoj, Jose Merkovića, Stevana Tikvickog, Ivana Kvale, Petra Petrekanovića, Albe Franciškovića, Danče Bertuša, Imotskoj, Bojanskoj, Debarskoj, Fočanskoj, Kolašinskoj, Limskoj, Šarplaninskoj, Mavrovskoj, delu ulice Franje Kluza, od Buvljaka prema Crvenom selu, zatim Batinska, Krušedolska, Bjelovarska, Raška, od Sivačkog puta prema Batinskoj, Sivački put, delovi Baranjske, od Sivačkog puta prema Batinskoj i između Durmitorske i Hušvet Lajoša. Zatim deo ulice Hušvet Lajoša i Tihe od Dragojle Jarnević do Ivana Sarića. Početak ulice Dragojle Jarnević do Kostolačke, zatim Kostolačka, kraj ulice Ivana Kukuljevića od kućnih brojeva 11 i 16. Zatim početak Đakovske do Dragojle Jarnević i u Crvenom selu. Od 9 do 12.30 struje neće biti ni u Staroj Moravici u ulici 1. maja, kao i na početku Lenjinove do ulice 1. maja. Slede sportske informacije. Rukometni klub Spartak i dalje niže uspehe. Protekle takmičarske sezone klub je prijavio sve ekipe u zvaničnoj ligi Vojvodine Srbije, kadete 95. godište i mlađe pionire 97. godište i mlađe, kao i mlađe pionire 99. godište. Dobar rezultat ostvarila ekipa kadeta koja je na zvaničnom prvenstvu Srbije zauzela 8. mesto. Pioniri 97. godišta ostvarili su odličan uspeh, zauzeli su prvo mesto u prvoj ligi Vojvodine, dok su mlađi pioniri 99. godište bili treći u Superligi. Također, rukometni klub Spartak može da se pohvali sa velikim brojem reprezentativaca u svim selekcijama nacionalnog tima. Odigrali su zaista sjajno, iako su tu bili jaki protivnici kao što je Jugović, kao što je Bačka Palanka, Crvenka, ne spominjem Vrbas i ostale ekipe, znamo ako ekipa izbori među 3-4 ekipe u Vojvodini zvaničnom plasmanu, da je to među 6 najboljih u Srbiji, a uvek smo mi tu među prvi 4-5 ekipe u Srbiji, što znači da je izuzetan kvalitet za budućnost subotičkog rukometa, ne treba brinuti. Igrači svih selekcija rukometnog kluba Spartak zadovoljni su postignutim rezultatima ove sezone i ističu da to nije njihov maksimum i da će se sljedeće sezone više zalagati i potruditi da ostvare još bolje rezultate. Mi smo ove sezone osvojili treće mesto i veoma sam zadovoljna sa svojom igrom i naravno sa mojim timom. Ja mislim da možemo da osvojimo više od trećeg mesta, čak i prvo mesto u Srbiji. Utisak je jako dobar po meni. Osvojili smo to treće mesto. U sljedećoj sezoni moguće da ćemo osvojiti bolje i bit ćemo bolji na tom turniru. Sad smo prvi u ligi, u Superligi. Prošli smo bez poraza 13 utakmica. Za sad svojim uspjehom sam zadovoljan. Naravno, se može bolje uvek, ali dobro za sad. Ono što u narednom periodu očekuje rukometni klub Spartak je međunarodni turnir koji organizuje jedan od učesnika Lige šampiona Tatran Prešov u Slovačkoj, gde će doći mnogo kvalitetnih ekipa, gde će ovi mladi subotičani pokušati da ostvare što bolje rezultate, dok ih u septembru očekuju kvalifikacije za zvanične lige Vojvodine i Srbije.
Od sutra pa do nedelje 17. juna u hali sportova održat će se 15. međunarodni košarkaški turnir veterana i veteranki. Na turniru će učestvovati 8 ženskih i 10 muških ekipa iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije i Srbije. Utakmice se održavaju ceo dan, što znači od 11 prepodne do 7 uveče, petak i subotu, a u nedelju od pola 11 su finala, muško i na kraju žensko, koji kruna koje su i organizatori turnira i nakon toga su dodale pehara. Već danas su nam gosti, znači Božidar Maljković, u subotu nam dolazi Ranko Žeravica, Jerko, dolazi nam i Bata Đorđević, otac od Saša Đorđevića, tako da i normalno naši gosti koji su iz grada Subotice, iz gradske uprave, tako da koji su nam svake godine gosti na turniru. Po rečima meteorologa, vreme sutra slično današnjem, evo detalja. Sutra sunčano u našem gradu, bez padavina. Duvaće slab jugozapadni vetar. Minimalna temperatura 18, a maksimalna dnevna 29 stepeni. Vlažnost vazduha oko 67%. Biometeorološka situacija će nepovoljno uticati na osobe sa povišenim krvnim pritiskom, pa im se preporučuje adekvatno odevanje, da poslušaju savete lekara i smanje svoje aktivnosti. Od meteoropatskih reakcija je moguća nesanica i loša koncentracija. Povećana pažnja svim učesnicima u saobraćaju. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Predsjednik vlade Vojvodine dr. Bojan Pajtić otvorio rekonstruisano odeljenje intenzivnog lečenja sa reanimacijom u opštoj bolnici Subotica. Grad Subotica, autonomna pokrajina Vojvodina i Republika Srbija uložile preko 130 miliona dinara. 35 nezaposlenih lica sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje dobilo posao, vrednost radova 7 miliona i 460 hiljada dinara. Dvoje ljudi poginulo dok je jedno lice teško povređeno prilikom direktnog sudara dva automobila na putu Subotica-Sombor. Utvrđuju se uzroci nesreće. Majstori koji su zaposleni u okviru projekta Kućna nega imaju pune ruke posla. Penzioneri treba samo da kupe delove za popravku. Bilo bi to sve u ovom izdanju Infobloka i u Eko televizije. Hvala na pažnji i prijatno večer.